Srce moje, šta ti je, od čega to pocrnje? Srce moje, šta ti je, od čega to pocrnje? Grijesi tvoji teški su, od njih ja uvenu. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. Zašto srce brineš se, šta to tebe pritišće? Zašto srce brineš se, šta to tebe pritišće? Pred Allaha moraš stati i svoj račun polagati. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. Srce moje tužno si. Šta te nalazi dženaza velika muška, koju ćemo ako Bog dan klanjati našem džematli Valentić Osmanu, moleći Allaha Đalešanu, jel, da mu se smiluje ako Bog da inšala, jel, i oprosti njegove grijehe. Ovu dženazu namaz će klanjati i predvoditi, jel, po oporuci našeg merhuma Čolaković Mustafa. I evo, ja ga ovom prilikom pozivam da preuzme, jel, vođenje dalje ove dženaze i da klanja dženazu. Bujram, Mustafa klanja. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. نداء لله تعالى الفاتح. في جنتي صدق الله العظيم. وسفيرنا دوش الرأس لسوامة قصدار الله جل شانه زدولنا إيون طبهم زدولنا. ووجي مجو أدبرانيك نيغوة ووجي وجنت. Poruka je časnog Kur'ana Zimšana. Riječ je uzvišenog Allaha Zimšana. U nas je u praksi običaj da se koja kaže, ali zaista je vajz najveći ovaj koji je ispred nas.
I svi mi znamo, mi smo svjesni da ćemo, ako Bog da, neko danas, neko sutra doći na ovo mjesto. Ali se postavlja pitanje koliko smo spoznaju učinili svoje misije na ovome dunjaluku i koliko smo spoznali obaveze i dužnosti koje treba da sprovedemo, odnosno da realizujemo kroz ovaj kratki proces. Naš merhum koji leži danas ispred nas, koji odlazi, on je imao familiju, imao je porodicu, imao je djecu, imao je sinove, imao je čeri. Sve je na selamet iznio. Ono što se kaže dunjalučki, on je misiju obavio i ostavio u amanec svojima da oni nastave u kontinuitetu da to čini i da radi. I da bi oni pomogli svome babi, da bi mu pomogli, neka čine dobra djela. I odmah će i njemu biti dobro. Šta te takvi učini, griješnik robe bio si, to tvoje srce rastuži. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. Zašto srce boluješ, od čeg takvo postaješ? Zašto srce boluješ, od čeg takvo postaješ? Dunja luku hrlišti, zato srce oboli. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini. Srce moje kruto si, što te kruti učini. Srce moje kruto si, što te kruti učini. Zavist u te oživi, od nje srce okori. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم
ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون. Srce moje umiri i čistim ga učini. O Allahu jedini, moje grijehe oprosti. Srce moje umiri i čistim ga učini.